Naplata potraživanja koja zaključno sa posljednjim danom maja, računajući građanstvo i privredu, iznose preko milijardu dinara, jedan je od najvećih problema javnog komunalnog preduzeća vodovoda i kanalizacija. Toliki dug predvida ugrozi poslovanje i likvidnost preduzeća. Dugovanja građana su prema javnom komunalnom preduzeću vodovoda i kanalizacija u iznosu od 119 miliona 71 hiljada i 846 dinara. Što se tiče duga privrede, na današnji dan on iznosi 205 miliona 465 hiljada 276 dinara. Što će reći da se ukupan dug koji imaju građani i privrede zajedno preko milijardu dinara. Što je veliki, da kažemo, otežavajući okolnost za poslovanje i za jednostavno likvidnost našeg preduzeća. Kragujevački vodovod redovno poziva potrošače da izmiruju svoja dugovanja, a oni kojima su se dugovi iz nekog razloga nagomilali, to mogu učiniti kroz reprogram na više mesečnih rata. U suprotnom, dužnici mogu očekivati javne izvršitelje. U ovom trenutku aktivno je više od 7.500 postupaka. Zadnja instanca koja nam ostaje kada nema odgovora od strane korisnika jeste da predamo predmet izvršiteljima, što nikako nije u interesu niti samog vodovoda, niti naših građana, zbog toga što to predstavlja veliki finansijski izdatak za nas kao preduzeće, jer mi u ovom trenutku imamo po osnovu predujmova koji su uplaćeni ka izvršiteljima preko 103 miliona dinara. Tako da zaista ovim putem pozivam još jednog građane da ne dozvole da predmeti dođu do izvršitelja, jer to nije u interesu ni njih, niti nas kao pružaoca usluge. Dospjeli, a neplaćeni dug po osnovu komunalne usluge, dužnik može da isplati na rate, u zavisnosti od iznosa u periodu od 12 do 36 meseci, ali rata ne može biti ispod 1000 dinara. Korisnici do 10.000 mogu da zaključe reprogram do 10 mesečnih rata, preko 10, od 10 do 30, period zaključenja reprograma je 12 meseci, od 30 do 60 hiljada, period otplate reprograma je 24 meseca i od 60 hiljada pa nadalje period otplate reprograma je do 36 mesečnih rata. Ukupna cena kubika vode u Kragujevcu sa PDV-om, vodnim doprinosima i kanalizacijom za građanstvo iznosi 91,37 dinara, dok je za privredu 170,79. U nameri da svojim korisnicima olakša način izmirenja obaveza bez provizije, odlaska na šaltere i čekanja u redu, Kragujevački vodovod je uveo i mogućnost elektronskog plaćanja, a sve potrebne informacije zainteresovani mogu dobiti besplatnim pozivom na broj telefona 0800 009 008.